Nakon lijepih božićnih pjesama koje su izveli viteški akordi, nastupila je najmlađa folklorna skupina Hrvatskog kulturnog društva Napredak podružnica Vitez. Izveli su splet izvornih igara i oduševili sve prisutne koji su ih tijekom nastupa u nekoliko navrata podržali velikim pljeskom. Ovdje je samo dio najmlađe skupine, brojimo ih preko 35 ili možda čak i 40 članova sad. Srednja grupa, njih brojimo oko 25, tako nešto. Imamo tri dečkića, puno više cura. Jeli se raduju ovim božićnom nastupu? Da, raduju se, jedva čekaju žive za taj nastup. Luka, što bi ti rekao o dječacima tvoje dobi malo starijim? Pa da dođu. Zašto? Zato što je dobro. Je li zabavno uz to? Da. A koliko djevojčica tek ima samo za sebe? Je li ti jedna simpatija? Ne. Ne? Iskreno ili? Iskreno. Nećeš da mi kažeš, iskreno? Da. Pa najljepše mi je kad sam... Ja sam ovdje s prijateljima i unukaci. Ja bih volila da svi krenu na folklor jer je stvarno jako lijepo, ući se novi koraci i može stvarno svašta naučiti i lijepo se družiti s prijateljima, veselo je i tako. Na božićnom napretkovom koncertu nastupili su još i orkestar harmonika pod vodstvom profesorice Gordane Mišković, potom pjevačka skupina iz Krčevina, učenici srednje glazbene škole Jakov Gotovac iz Novog Travnika, a program je nastavljen i sjajnom izvedbom slavonskih plesova srednje folklorne skupine Hrvatskog kulturnog društva Napredak iz Viteza. A malo dalje od Napretkovog doma, drugu večer, trajao je božićni sajam. Prelijepo. Nisu to samo prodajni štandovi s najrazličitijim proizvodima, nisu to samo čaj, kuhano vino i kobasice, nego mnogo više od toga. Prije svega, druženje uz glazbu. Recimo, Tomislav Blaž je prelijepo izveo Koenovu Aleluju, a bili su tu i viteški framaši koji su organizirali humanitarnu akciju. Pravili smo humanitarne akcije svaki petak i subot od 10 do 6 u tržnim centrima skupljamo za siromašne i sada ćemo u četvrtak i petak obilaziti najsiromašnije obitelji naše općine pa ćemo dijeliti to i eto. Jesu li vitežani bili darežljivi? Što ste sve skupili? Pa da, vitežani su stvarno bili darežljivi, bilo je svakakvih namirnica i... I slatkiša i kave. Naravno, i od svega. Svega do najpotrebnijih onih higijene. Mm-hmm. I poklona. Dakle, poklona. Obradovat ćete koliko otprilike obitelji u potrebi? Pa jedno 50-ak obitelji na našoj općini Župi. Bilo je uistinu puno sadržaja na božićnom sajmu u Vitezu. Najvažnije je to što su se stotine ljudi, to jest posjetitelja, zajedno radovale dolasku najradosnijeg kršćanskog blagdana Božića.